Švajcarska nacionalna aviokompanija Swiss International Airlines uspostavila je liniju sa niškog aerodroma Konstantin Veliki ka Cirihu. Na relaciji Niš-Cirih leteće se petkom i nedeljom, a putnici Srbije imaće konekciju sa više od 250 svetskih destinacija. Pokretanje ove nove aviolinije destinacije Niš-Cirih-Niš zapravo predstavlja jačanje i potvrdu naših dobrih bilateralnih odnosa. Smatram da pokretanje ove nove linije i nove destinacije ka Cirihu iz Niša predstavlja jednu novu mogućnost, kako u poslovnom smislu, tako i u turističkom smislu, još jedan način da se brojne porodice Srba koje žive zapravo u Švajcarskoj budu bliže svojoj domovini. Za nas je danas veoma značajan dan, ne zato što samo čekamo prvi let koji će stići u Niš iz Ciriha, zato što uvodimo novu destinaciju ka kojoj ćemo letiti, uvodimo novu liniju koju ćemo naravno imati, već zapravo sad uvodimo i novu letilicu novi avion u okviru naše flote. To je Bombardier C100, koji je zapravo kompanija Swiss razvila zajedno u saradnji sa kompanijom Bombardier iz Kanade i jako smo ponosni na taj naš avion. Aerodrom u Niš biće na raspolaganju na izmenično dva tipa aviona, Airbus A320 i najnoviji model u floti kompanije Swiss Bombardier CS100, koji je i promovisan. Nažalost, moram da se vratim ko sat vremena, ali pošto mi je supruga iz Srbije, sigurno ćemo doći ovde jednom na jednu nedelju dana na odmor. U prvom tromesečju ove godine Niški aerodrom imao je 71.000 putnika. Nova linija značit će dosta za razvoj aerodroma i Niša. Velika je čast za aerodrom Konstantin Veliki da može da posluje sa aviokompanijom kakva je Swiss International Airlines. U prethodne 2 godine poslovanja, a nadam se i u narednom periodu, aerodrom Konstantin Veliki iskazuje znatan procenat povećanja obima saobraćaja kako u putničkom, tako i u robnom saobraćaju. Još jedna linija, još jedna destinacija, još jedna nova kompanija, još jedan otvoren prozor ka svetu, još jedna mogućnost da sarađujemo, da razvijamo našu zajednicu i naš grad, našu zemlju. Pored linije do Ciriha iz Niša se može leteti do 9 evropskih zemalja. Kompanija Ryanair leti iz Niša do Berlina, Dizeldorfa, Bratislave i Bergama, a Wizz Air do Bazela, Malmea, Memingema, Eindhovena i Dortmunda. Od 23. juna iz Niša do Ciriha 2 puta nedeljno leteće i aviokompanija Germanija.